Dodela bespovratnih sredstava Evropske unije lokalnim samoupravama u Donjem Podunavlju i Istočnoj Srbiji za unapređenje turizma obuhvata i Veliko Gradište, Golubac i Majdanpek. Realizacijom projekta EU za tebe za kulturno nasleđe i turizam, koji se finansira iz evropskih fondova preko GIZ-a, Dunavske turističke destinacije unaprediće ponudu i privući će još veći broj posetilaca. Veliko Gradište je mala opština sa turističkim draguljima kao što su Dunav, Srebrno jezero, ali i istorijskim spomenicima u blizini poput Viminacijuma, Golubačke i Ramske tvrđave. U ovoj opštini ističu da su u posljednje 4 godine uložili preko 11 miliona evra u turističku infrastrukturu i aktivnosti koje su najvećim delom finansirane iz evropskih fondova. Ovaj projekat doneće im 56.000 evra. Projekat Kultura na točkovima je projekat koji opština Veliko Gradište realizuje sredstvima Evropske unije preko programa GIZ-a i konkretno se bavi promocijom regionalnog turističkog proizvoda sa posebnim akcentom na promociji turizma za bicikliste. I ovaj projekat se posebno bavi formiranjem jednog softverskog rješenja za smeštaj domaćih i stranih turista i promocijom raspoloživih turističkih kapaciteta. Drugi značajna aktivnost koja se radi u okviru projekta jeste promocija regionalnog proizvoda i priprema neophodne dokumentacije za kategorizaciju turističkog proizvoda Srebrno jezero. Susedna opština Golubac je također svoje benefite videla u razvoju turizma, zato će znatna sopstvena sredstva uložiti uz ona koja dobija na konkursu. Opština Golubac je dobila priliku da aplicira za dodatna sredstva koja su nama potrebna radi priređenja centralne gradske zone, odnosno trga Golubac i adaptacije prostora za izmeštanje i organizaciju novog turističkog infocentra. Mi ćemo kroz niz različitih dešavanja, kroz radionice, kroz različite, da kažem, večeri gde ćemo predstaviti naše kazivače priča i legendi, predstaviti naše istoričare, etnologe koji će upoznati i meštane i goste Golubca o tradiciji, običajima, o različitim pričama. Donji Milanovac je plato ispred pristaništa nazvao ulica starih zanata, a tezge sa predmetima domaće radinosti naročito privlače goste sa kruzera. Opština Majdanpek je konkurisala da ove tezge dobiju adekvatnu zamenu. Sada smo projektom EU za tebe, za kulturno nasljeđe i turizam, uspjeli da dobijemo 32 kućice, drvene kućice. Pretpostavljamo da će tu biti više zainteresovanih ljudi, uvek je i do sada bilo. Za sada su izlagali samo ljudi iz Donjeg Milanovca, sada ćemo pružiti priliku i okolnim mestima, okolnim selima iz opštine Majdanpek, koji rade stvarno različite stvari u domaćoj radinosti, tako da će tu biti svega onoga što oni proizvode. Realizacijom projekta EU za tebe za kulturno nasljeđe i turizam, koji se finansira iz evropskih fondova preko GIZ-a, Dunavske turističke destinacije unaprediće ponudu i privući još veći broj posetilaca.